الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله أولئك في ضلال مبين الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تكشعر منه جلود منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله ذَلِكَ هُدَى اللَّهِ يَهْدِي بِهِ مَنْ يَشَاءُ وَمَنْ يُضْلِلِ اللَّهُ فَمَا لَهُ مِنْ هَادِ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ Zar je isti onaj čije je srce Allah učinio sklonim islamu, pa on slijedi svjetlo gospodara svoga? Teško onima čija su srca neosjetljiva kad se spomine Allah, oni su pravo zabludi. Allah objavljuje najljepši govor, knjigu sličnu po smislu, čije se poruke ponavljaju, zbog kojih podilazi jeza one koji se gospodara svoga boje, a kada se spomene ime Allahovo, kože njihova i srca njihova se smiruju. Ona je Allah pravi put na koji on ukazuje onome kome on hoće, a onoga koga Allah ostavi u zabludi niko na pravi put neće moći uputiti. Istinu je rekao uzvišeni Allah. Ebu Hureyre prenosi da je poslanik sallallahu aleyhi wa sallam rekao Kod mu'mina otkloni neku dunjalučku brigu ili nevolju, Allah će od njega otkloniti brige na kijametskom danu. Ko nekome olakša teškoću, Allah će njemu olakšati i na dunjaluku i na ahiretu. Ko pokrije nekome sramotu, Allah će njega pokriti i na dunjaluku i na ahiretu. Allah je robu na pomoći sve dok rob pomaže svome bratu. Istinu je govorio Boži poslanik. Ramazan je mjesec Kur'ana. U njemu je počela objava. U njemu je noć vrijednija od hiljadu mjeseci. U Ramazanu se približavamo Allahu učenjem časnog Kur'ana na mukabelama, u halkama, u našim domovima. U suri Fatiha, koja je neizostavan dio naših dana, naših namaza, Od Allaha tražimo uput u riječima Idi na Uputi nas na pravi put, put milosti. Zanimljivo je što sura Bekare, sura odmah poslije Fatihe, počinje riječima Zalik kitabu la fih. Hudel il Ovo je knjiga u koju nema sumnje. Upustvo je svima koji se Allaha budu bojali. Kao da nam Allah govori da dok tražimo uputu od njega, spoznajemo da je ta uputa upravo u Kur'anu i njegovom izučavanju, druženjem uz njega. Ramazan je prava prilika da se približimo i vratimo našim ushafima i da Allaha molimo, poput poslanika, salallahu alaihi wa da Kur'an učini proljećem srca naših. Poslanik, salallahu ve je rekao Sadaka je dokaz, Imam En-Nevevi kaže, sadaka znači dokaz koji govori o imanu onoga koji daje, jer munafik ne daje sadaku zato što je nesvata vjernički. Onaj ko daje sadaku, on njome dokazuje iskrenu svoga vjerovanja, a Allah najbolji zna. Od Ibnu Abasa radijalahu anhu se prenosi da je rekao, poslanik sa Allahu alih veselem je bio najdaražljiviji od ljudi, a najviše je dijelio u Ramazan, kad ga je Džibril selam, poučavao Kur'an. Bio bi da reživi od plodnog vjetra. Istinu je govorio Boži poslanik. Iz Hafizovog pera ka vječnoj domovini Ja sam najodabraniji, kakva li je samo čast meni data da budem spomenut u časnoj knjizi. A koliko sam samo ponosan na one riječi koje je najbolje ljudsko stvorenje, plemeniti pejgamber o meni rekao. O ljudi, došao vam je mjesec Ramazan s beričetom, rahmetom i magfiretom. Mjesec koji je najberičetniji od svih mjeseci, čiji su dani važni od svih drugih dana, čije su noći značajnije od svih drugih noći, čiji su časovi bolji od svih drugih časova. To je mjesec u kojem ste pozvani Allahu u gostoprimstvo. Vaš posao koji obavljate u ovom mjesecu bit će primljen kod Allaha, a dova uslišana. Tražite od svoga gospodara iskrenim nijetom i čistim srcem da vas pomogne u postu koji vam je propisao i u učenju knjige koju vam je objavio. Najodabraniji sam od svih mjeseci jer sam počašćen da me zovu mjesecom Kur'ana, tog uzvišenog Allahovog govora ja sam Ramadan ili Ramazan. Dolazim po Allahovom emeru s akšamskim ezanom. Spuštam se na zemlju i idem brzo poput vjetra. Dolazim kako dolikuje najčasnima uz pratnju stotina hiljada meleka koji veličaju i slave gospodara našeg. Uz mene je sultanija lejletul kadr. Što god vam o njoj rekao, ona je puno više od toga. Na meni je velika sjajna kruna, a na njoj je piše post. Imam tri ruke. U jednoj nosim Allahov rahmet, u drugoj Allahov magfiret, a u trećoj sveopći Allahov salamet cijela vas ali i šire okićena je ovim događajem. Kakve li nam se samo počasti priređuju? Vrata džennecka se širom otvore, a iz njega ljepota daha okruži cijelu vasionu. A uzvišeni Allah okiti džennet za one koji ga zaslužuju. Posebno su okićena vrata rejan, Ta vrata zasjaju najljepšim svjetlom. To su vrata kroz koja će ući postači. Meleki svoje veličanje, dragog rabba, posebno povećaju kada se začuje škripa prilikom zatvaranja džehennemskih vrata. Vrata tog razbuktalog i vrelog džehennema. To je takav prizor da šeitani ostaju ukopani na svom mjestu, kao da su lancima okovani sve dok tri mi trajemo. Oni ostaju tako nepomični. Oni u takvoj Božijoj milosti nemaju nikakve šanse. Velika ih tuga mori. Ja sam Ramazan. Dolazim uz zvuke akšamskog zana. Silazim na zemlju. Dolazim do svakog kutka, svakog mračnog, skrovitog mjesta. Nalazim halife na zemlji Nalazim ljudi. I oni me očekuju, dočekuju i oni mi se raduju. Uredili su svoje kuće, avlije. Lijepo je to. Ali oni hama ne znaju da ja prvo ulazim u njihove duše. Pa tek onda u avlije i stanove. Da, ja uđem u svaku dušu. A one vrlo često budu nespremne, nepripremljene. Eh, kad bi svi ljudi svoje duše pripremili kao svoje avlije i stanove. Kad god udahneš nakon akšamskog ezana, prvog ramazanskog dana, znaj da si mene udahnuo i da sam ušao u tvoju dušu. O, dobri ljudi, makar se malo zastidite od onoga što tamo nađe. Osjetite li, o ljudi, pred akšamski ezan prvog Ramazana, makar malo stida zbog onoga što ću naći kad uđem u vaše duše. Uđem i idem u dio duše gdje je smješten namaz. Ukoliko li duša nađem samo paučinu, debelu paučinu. Nije bilo namaza da se ta paučina skine. Uđem u zikrullah, a tamo sve sama prašina kako li samo osjetim veliku tugu uđem u dio duše u kojem je abdesta tamo često samo velika jaruga puna blata i svakakve prljavštine slabo je bilo abdesta uđem u sadaku a nađem pustinju nigdje nikoga posebno mi je težak ulazak u dio duše u kojem su vaši međuljudski odnosi kakav nered nađem na ovom mjestu Nema čega nema. Sve najgora sorta se okupila na jednom mjestu. I zavisti, i ogovaranje, i vrijeđanje, mržnja, oholost, i prekinuti rodminski odnosi, i zapostavljena porodica i krađa. O, ljudi, znam da znate da na zemlji nađem svašta i da svakakva mjesta posjetim. I da ima strašnih mjesta, ali ovaj prizor mi je najteži. Zamolim Allaha da spusti kišu, da se isplačem. O ljudi, lijepo je srediti avlije kuće, ali nemojte zaboraviti svoje duše. U danima pred moj dolazak zatražite oprosta od rabba za propuštene namaze. Učite stikvaru učite zikrullah i svojih duša istirajte onu lošu družinu, oholost, zavist, mržnju i ostale ružne osobine. Stisne me velika tuga. Šta će biti s ovim dušama? Šta će biti s ovim halifama na zemlji? Kakve su ovo halife? Iz toga me uvijek znanje, saznanje. Zato jesam stvoren, a zato ja i postojim. Uzvišen je stvorio ove ljude i on je onaj koji sve zna, pa je znao da će i njihove duše biti ovakve. A kako da ovakve duše dođu pred njega? Zato je dao meni Ramazan. Donosim priliku za čišćenje. Onu paučinu u namazu skidam velikom nagradom za obavljeni namaz u meni. On se mnogo puta više piše i 70 puta više i još više. Donosim zekat i sadekatul fitr. Donosim zajedničke iftare. Donosim posebnu nagradu za sadaku i rastjerujem onu družinu, zavist, oholost i mržnje. Bože dragi, kakva je to samo strašna družina bila u vašim dušama. Donosim posebne nagrade, pa je ispavanje u meni zikrula. I tako obrišim onu prašinu koja se nakupila u dušama u tom kutku. Post i noć kadr su vrhunac svega. Oni opet krenu do svakog najmanjeg mjesta i izvrše kontrolu čišćenja. Ako bilo šta ostane, oni to odnesu. Uzvišeni Allahu, koliko li ja samo zahvaljujem što si me stvorio, Kakve li bi samo duše bile bez mene O ljudi ja vam dolazim spremite se pripremite i svoje duše nemojte to zaboraviti